Vlada Japana dodijelila je grant od 200.000 eura Međunarodnom fondu za deminiranje i pomoć žrtvama mina za projekat podrške deminiranju na području općine Gračanica. Ugovor o dodjeli sredstava su u ambasadi Japana u BiH potpisali ambasador Japana u BiH Futao Motai i direktor Međunarodnog fonda za deminiranje i pomoć žrtvama mina Goran Gačnik. Svečanosti potpisivanja su prisustvovali načelnik općine Gračanica Nusret Helić i direktor BH Mak Dušan Gavran. Ovim projektom vlada Japana će najbolje iskoristiti ITF-ov princip dupliranja sredstava tako da će ITF dodati još 200.000 eura za realizaciju projekta. Znači ukupno još 400.000 eura bit će iskoristeno za deminiranje 380.000 kvadratnih metara visokorizičnog područja uz obalu rijeke Spreče. Inače, prema podacima BH Maka, ukupna sumnjiva površina od mina na području općine Gračanica iznosi 9 279 i 500 kvadratnih metara, što je 4,22% ukupne površine općine. Do danas je realizovano 19 projekata deminiranja kojima je od mina očišćeno 321 i 710 kvadratnih metara. U općini Gračanica smatraju da prekretnicu u pristupu i efektima protuminiranja građevinskih akcija na području Tuzlatskog kantona predstavlja potpisivanje memoranduma o razumijevanju između općine Gračanica i Međunarodnog fonda povjerenja za deminiranje i pomoć žrtvama od mina Republike Slovenije. Tim i nekim drugim sredstvima u 2009. godini na području općine Gračanica realizovano je sedam projekata i deminirano 114.923 kvadratna metra. Znači, ovim sredstvima vlade Japana, sve smo bliže cilju deminiranja obala i korita rijeke Spreče, kako bi se konačno moglo pristupiti regulaciji korita i zaštititi najznačajniji prirodni resurs ovog područja, najkvalitetnije poljoprivredno zemljište.